Kako? Još boli. Bivši borac Fahrudin Glumčević je prije 8 godina od udruženja demobilisanih boraca Srebrenik zatražio novčanu pomoć za svog bolesnog sina. Tvrdi da ga je sekretar udruženja odbio. Rekao mi je da nema to samo za ugrožene, socijalno ugrožene. Hajde, više nisam ni tražio. Kao član ponekad je navraćao u udruženje. Tako je, kaže, i otkrio da u bilježnici sekretara Miralema Buljubašića piše ime njegovog sina. Zapisano je da je dobio jednokratnu pomoć za liječenje. On je izašao u WC, sveska mu je ostala otvorena. Ja sam pogledao, prvi gore na spisku na tom listu bilo ime mog djeteta, da je podigao 50 km i potpisano moje ime i prezime, ali ne moj rukopis. Okrenuo sam list drugi, pogledao sam isto tako za prošli mjesec. Treći mjesec isto, on ulazi, pitao sam ga šta je ovo, ko je dizao za moje dijete. Možda je to kaj je meni nekad zatrebalo za cigare, pa tebi za cigare mom dijete to od lijekova uzimaš. Slučaj je prijavio predsjedniku udruženja Mevludinu Kariću. On je rekao novinarima da mu je Glumčević ovo prijavio, ali da ne može provjeravati nešto što se desilo nekoliko godina ranije. Obećao mi je da će pozvat, da će sazvat skupštinu udruženja i da će me pozvat i mene, da ispričamo to, da bude tu u 4 oka. Međutim, kažem, do dana današnjeg nikada niko nije pozvao. Zato je Fahrudin odlučio da se pred kamerama Centra za istraživačko novinarstvo suoči sa Buljubašićem. Gdje ste vodili tu evidenciju, kome ste davali i ostalo? Ko je digao za moje djete? Šta? Ko je digao za moje djete? Pa? Nije niko. Nije niko digao? Ne. Nisi? Ne. Koliko to nije svi ljudi? Ajde, zavrati. Nemojte, on je s nama. On je s nama. Hej! Kako sve? Ti što ja potpisivam? Bježi mi sa vrata! Bježi mi sa vrata! Šta je, volite istinu? Šta ću vam reći? Pa jel vi niste uvijek? Nisam, jel jasno? Udruženje je novac dobijalo iz općinskog budžeta, namijenjen za pomoć liječenja demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Kome ste davali izvještaje o tim nejednokratnim novčanim naknadama koje ste davali? Ma kako jednokratno? Pa imam tu arhivu, imam sve. Šta znači? Hajde, dajte pokažem. Zašto da vam pokažem? Ovo udruženje je jedno od skoro 1600 registrovanih boračkih organizacija u Bosni i Hercegovini. Prema podacima koje je prikupio CIN, nadležne institucije su za rad udruženja za 6 godina dale najmanje 83,2 miliona maraka. No demobilisani borci ne vide korist od njihovog rada. Znači, tri čovjeka se nađe i osnovu udruženje, radi kako hoće. Onaj ko je član udruženja, njegov predsjednik ili potpredsjednik ili zamjenik ili sekretar, oni imaju primanje, a mi borci nemamo ni jedan fenik. Tako je Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona za 6 godina dobio oko 1 milion maraka za rad i poboljšanje socijalnog statusa demobilisanih boraca. Međutim, novinari CIN-a su otkrili da je novac zloupotrebljen. Prve zloupotrebe su otkrivene 2012. i tada je pokrenut sudska procedura protiv Nijaza Hođića, tada predsjednika Saveza. Hođić je od 2009. godine do novembra 2011. godine sa računa Saveza podigao 92.390 konvertibilnih maraka na ime akontacija koje nije u potpunosti pravdao. Nešto više od polovine tog novca je vratio, ostalo je zadržao. Hođić je dobio godinu dana zatvora, uz uslov da kazna neće biti izvršena samo ako za 2 godine ne počini novo krivično djelo. Također morao je vratiti Savezu 34.545 konvertibilnih maraka, jer je tužilaštvo utvrdilo da je toliko zadržao od gotovine koju je uzeo sa računa. Hođić je tužilaštvu predočio dokaze o uplati novca, ali je kasnije utvrđeno da su dokazi lažni i da je novac ostao kod njega. Dokumenti pokazuju da je novac zloupotrebljavan i u narednim godinama. Bilo predviđeno 3.000, potrošeno 10.000 ili 11.000 za gorivo. Da je bilo predviđeno 10.000 maraka za socijalno ugražene borce, nije isplaćena ni marka, nula.
Tužilaštvo Tuzlanskog kantona je ove godine podiglo novu optužnicu protiv Hodžića. On je bio uhapšen u martu, ali nije pritvoren jer je dokazano da je teško bolestan. Za njim je u aprilu raspisana potjernica jer je pobjegao nakon toga. Ovi događaji nisu bili dovoljan razlog da kantonalno ministarstvo za boračka pitanja zaustavi financiranje saveza. Borci ne mogu čekati. Oni su praktično produžena ruka ministarstva, odnosno vlade, u transparentnosti trošenja novca. I sada oni, ako to zaustavite, zaustavili ste po automatizmu, zaustavili ste lana čitav do zadnje korisnika po bilo kom osnovu. No, borci su izgubili povjerenje u udruženja. Lopovi! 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 Već mjesecima protestuju u glavnom gradu i od federalne vlasti traže da prekine finansiranje udruženja i taj novac preusmjeri na borački dodatak. Oni daju njima. Kome? Kaj borcima? Kojim? Ne kažu. Onaj koji ima danas vremena čitav dan u šatoru provest, njegova obitelj nije gladna. Ja vam to garantiram. Njegova obitelj nije gladna ako on čitav dan prove u šatoru. Kako će on ostaviti svoje dijete da mu gladuje on otišao u šator, što ne radi negdje nešto? U međuvremenu, u Federaciji Bosne i Hercegovine pokrenut je program poticaja zapošljavanja boračke populacije preko boračkih zadruga. Znači, opredjeljenje Ministarstva za boračka pitanja da postojeća sredstva koja su dodjeljivana u jednokratne pomoći su prebačene da se dodijele s ljudima koji žele da rade. U posljednjih 5 godina 70 zadruga i 125 zadrugara u Federaciji Bosne i Hercegovine dobili su više od 3 miliona maraka. Komisija Federalnog ministarstva odobrava dodjelu novca i kontroliše njegovu potrošnju. Vi imate proizvodnju. Evo sad ćete vidjeti, ona imamo dole onaj kao. A imamo dole, samo ja sad nemam ključa dole od dvornjega, mislim, dole za džem i sok to. A evo ovdje ima gotovi. To bi trebali vidjeti. Morat će dokazati jesu li ispunili uslov koji su napisali, da bi imali dvije stvari. Jedna je da mogu aplicirati za sljedeće, a druga je da ukoliko nisu podnijeli adekvatno izvještajne, a imat će i obavezu, dakle, po ugovoru i da vrate sredstva oni koji to nisu ispoštovali ugovor onako kako je bilo. Prema podacima Federalnog ministarstva, Zenička zadruga Kalem i njeni zadrugari su u 2016. i 2017. godini dobili najmanje 200.000 konvertibilnih maraka. Jesmo mi najpovlaštenija zadruga u tom sve ovoj priči? Pa, dobili ste najviše i kao zadruga i kao pojedinci. Tutmić je jedan od osnivača zadruge Kalem, koja je nedavno promijenila naziv u Pinar. On je školski prijatelj i komšija Šerifa Patkovića, člana komisije za dodjelu ovih poticaja. Ako mi je komšija, ne smijem ja dođu. Jel ne smijem? Sam pitam, je li to uvijek? Pa ne smijem, eto ja, što je Šerif komšija, meni što je bio sa mnom, išao u školu, ja ne smijem dođu 15.000. Jedan od osnivača ove zadruge je i brat Šerifa Patkovića, Muharem, ali komisija to ne smatra spornim. To je brata. Brat nije član užije porodice. Jel me zezat? Pa ne, ali provjerite. I još jedan član porodice Šerifa Patkovića je povezan sa zadrugom Kalem. Njegov sin Sabir je 2017. i 2018. godine bio direktor zadruge. Radio babom, rekao sine, pošto si magistar sad, završavaš ekonomske nauke, a njima treba, pošto su nepismeni u mnogim dijeloma, da im pomozi da napišeš projekat. Zahvaljujući budžetskom novcu, zadruga Kalem je pokrenula proizvodnju prirodnih sokova. I vi ste proizvodili taj sok i predavali ste ga preko zadruge? Prodajte i danas da oni preko zadruge. Preko zadruge. Izvolite, pogledajte, uslikajte. Na deklaraciji ovih sokova piše da kvalitet kontroliše Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Novinarici nas su provjerili tačnost deklaracije i otkrili da ona nije istinita. Naime, zavod ne vrši kontinuiranu kontrolu ovih proizvoda, već su testirana samo 3 uzorka soka koje su predstavnici Kalema donijeli u zavod. Hoće li se neko baviti nekim nedozvoljenim sredstvima? Što se nas tiče, postoje institucije, mi tu nemamo nikakvih problema, bilo kakva prijava, bilo kakva malverzacija, to mora odmah ići na institucije.
Od ovih 70 zadruga, koliko je tih uspješnih? Pa ja sam vam rekao, nek je jedna, može zaposliti hiljade ljudi, jedna. U Španiji ima, znači, zadruga jedna sa 600.000 zadrugara. U Španiji to je... Ne mogu govoriti hipotetički. Ne, ali to je moja nada da će biti tako. Ja da mislim da u ovoj zemlji još uvijek žive građani koji misle da će me dovesti u poziciju da trebam jesti travu i biti gladan, ja ovo ne bi radio. Ja da mislim da je moj građanin i moj borac pokvaren čovjek, ja ga nikad ne pomogu. Ja mislim da će to biti najbolje firme u Bosni i Hercegovini.